Oni su posebni bili zato što su jedno drugo poštovali. I zato bi to kao jedan lijep onako adet ljudima ispričao da malo više popuštamo jedno drugima. Pogotovo brašni parove. Gledam sada, nakon 10-20 godina ljudi se razvode vrlo brzo i čiji malo nešto ima, nešto odlaze. Ali ja znam, recimo, mene majka kad bi otac nešto rekao, ona je samo šutjela nije nikad odgovorila na to. To je smatrala kulturnim ponašanjem. Da. Kako će ona odgovoriti mužu Efendiji? I ona je to uvijek vodila računa o tome. Kada bi on se ne ljutio, a inače to s takvih kurdi, inače plahoviti, ona je bila mirnija. I to je uvijek bilo dobro. On je njoj rekao, ti nemoj se suprostavljati meni. Jer ako ja zagalamim, ti ćeš nešto reći, ja ću te ti meni, onda mogu te udariti i onda ispade ovamo, mislim, dok smo stigli nego nemoj, samo malo se osaburi. A poslije kad pijemo kahu, kad se ja smirim, kažeš, Boga mi je fendi, ono što se radi, ono nije dobro. To, to, to. Jer ja se tad smirim. Ja tad neću reagovat. Ali sad ću reagovat kad ti meni kažeš, nije tako, pa onda vrisneš, a ja na tebi i tako dalje. Zato kažemo ovdje treba ta iskustva od ti starijih generacija preuzimati. Ona koja su dobra. Jer ja gledam danas, evo, u ovome svijetu, onaj više traje često svadba nego, nego brak a što neće, niko nikog da trpi. ko svojih rotilje ja nikad ne pamte da se posvođa. Nikada. A toliko su živjeli u braku.